Poštovani ljubitelji sporta, dobar dan i dobrodošli u naše sportsko poslije podne u vikend emisiju 5 do 5 ili Atlas Weekend Sport. 5 radnih dana i jednostavno naučeni ste svih ovih godina da na najljepši mogući način prođete svijet tako što gledate interesantne priloge ponajprije iz show biznisa. Zato smo subotom i nedjeljom tih 60 minuta rezervisali za sportske aktuelnosti. I ima ih na svu sreću pregršt i dominantni su oni u kojima na sreću participira i crnogorski sport. Tako da vijest dana dolazi iz Beograda. Počelo je sinoć utakmicom između Srbije, koja je domaćin šampionata Japana, svjetsko prvenstvo u rukometu za dame. Naša reprezentacija je danas odigrala premijerni meč i to protiv, može se reći, najtežeg protivnika u grupi. Reprezentacija Južne Koreje je savladana sa 24-22 i napravljen je taj prvi, a vjerovatno i odlučujući korak ka poziciji broj 1, koja donosi lakše protivnike u osmini finala, ako Bog da, četvrtfinalu, polufinalu i kasnije do samog finala. No, da ne prejudiciramo stvari, sve čestitke treba uputiti za branicama Dragana Adžića kao i našem stručnom štabu, što su na najbolji mogući način demonstrirale ono što ih je dovelo do evropskog trona i drugog mjesta na olimpijadi. Igrali su protiv jedne atipične reprezentacije van Evropske, Južna Koreja, koja je među 5-6 najboljih na svijetu i sva je sreća da su uspjeli da slave pobjedu od 24-22. Naredna utakmica naše reprezentacije na programu je s jutra uveče protiv najmanjeg favorita u grupi ili outsidera, da tako kaže, možda je bolji termin, reprezentacije Konga, još jedna vanevropska reprezentacija i obzirom na teret ove utakmice, ta će sigurno dobro doći da šansu dobiju igračice koje imaju manju minutažu, a da se one koje će iznijeti glavni teret borbi odmore za predstojeća iskušenja u okviru naše grupe. Dakle, još jedan put da ponovim, u Beogradu na startu svjetskog prvenstva u ženskom rukometu Crna Gora, Južna Koreja 24-22. Neka lavice i završe prvenstvo kao što su ga danas i započele. A sutra će u glavnom gradu Crne Gore biti održan 34. po redu memorijal Kup oslobođenja Podgorice u karateu. Sport koji je donio Crnoj Gori, ako se ne varam, prvu titulu prvaka Evrope u sportu i to 2002. godine u Đeru. I taj grad je prosto simboličan za titule šampiona jer su kasnije, 11 godina nakon toga, i rukometašice uspjele da protiv istog tog protivnika iz istog grada osvoje titulu prvakinja Evrope. Povodom 34. Kupa oslobođenja Podgorice i memorijalnog turnira u karateu, u goste Atlas televiziji došao je Rajko Vujošević, Alfa i Omega karate kluba Budućnost, tako da ćemo sa njim popričati na tu i na ostale karate teme koje su više nego aktuelne bile, a i naravno izložit će nam plan aktivnosti za 2014. godinu. Gospodine Vujoševiću, uz dobrodošlicu u naš studio, da se naši gledalci bliže upoznaju sa onim što će sjutra biti u dvorani Sportskog centra Morača. Ako sam dobro čuo, oko 700 takmičara se očekuje u svim uzrasnim kategorijama, memorijal i naravno sjećanje na sportiste koji su taj sport obilježili i proslavili širom granice Evrope i svijeta. Prvo dobroveče i pozdrav vašim slušalcima. Kao što ste rekli, sjutra se održava 34. Karate Kup oslobođenja Podgorice. To je turnir koji je počeo davne 77. godine u čast dana oslobođenja Podgorice. 77. godine je formiran karate klub Budućnost, spajanjem tadašnja dva kluba Mladosti i Studenta, tako da iduće godine ćemo i slaviti jedan lijep jubilej 35 godina ovog turnira. Odluka upravnog odbora i opšte cijelog karate kluba Budućnost je da ovaj 34. karate kup oslobođenja Podgorice bude memorijalnog tipa i posvećen našim preminulim takmičarima koji su bili, među njima i prvi koji su počeli da vežbaju karate, osvajači evropskih i svjetskih medalja, sportisti Crne Gore, dobitnici decembarske nagrade. Ovo je jedna prilika da se sjetimo svih njih. Dobro ste rekli, na ovom turniru očekujem učešće oko 700 takmičara. Prijave su do noće do 20 časova, već je prijavljeno oko 55 klubova, preko 650 takmičara, tako da vjerujem da će sigurno biti oko 700 takmičara. Za karate klub Budućnost
ovaj sutrašnji turnir nije primaran što se tiče rezultata. Normalno je se za ostale klubove koji dolaze, jer naš je cilj prije svega, kao što sam rekao, da obilježimo uspomenu na naše istaknute članove i Karate klub Budućnost neće biti toliko fokusiran da pravi neke rezultate na ovom turniru. To ćemo prepustiti gostima koji dolaze. Mislim da će turnir biti izuzetno kvalitetan, da će biti dobrih borbi i dobrih kata od pionira do mlađih seniora, jer će na prvenstvu učestvovati dosta osvajača medalja sa prvenstva Balkana, sa prvenstva Evrope i sa prvenstva svijeta, što će sigurno dati kvalitet ovom turniru. Kad sve počinje i dokoliko, kakva je satnica s jutrašnjeg programa? Turnir se jutro počinje u 9.30, izvođenje kata za mlađe uzrasne kategorije. Oko 11.30 je predviđeno svečano otvaranje, uručenje priznanja osvajačima medalja u 2013. sa balkanskih, evropskih, svetskih prvenstava. Biće jedan mali jubilej, naš istaknuti član i dugogodišnji predsjednik sudijske komisije Stare Jugoslavije, Srbije, Crne Gore i Crne Gore, Milica Dakić, slavi jubilej 45 godina bavljenja karate sportom, a ujedno i oproštaj od aktivnog suđenja. Tako da taj dio ceremonijalni počet će u 11.30, u 12.00 normalno se sve nastavljaju oko 1.30, odnosno oko 14.00 očekuje se i početak borbi. Vjerovatno ste ne samo u regionu, već i u Evropi i u svijetu prepoznati, ne samo kao klub, već i Crna Gora je u posljednjih nekoliko godina prepoznata kao zemlja koja, posebno kada je karate u pitanju, više nego uspješno organizuje mnoge manifestacije u tom sportu i sigurno je da ste dobro položili ispit i naredne godine nas očekuje još jedna velika karate smotra koja će o sportskoj Crnoj Gori odnijeti najljepšu moguću sliku u svijetu. 87. godine prvi put je formirano i održano prvenstvo Mediteranu, odnosno tada se zvao Mediteranski kup. 89. godine održano seniorsko prvenstvo Evrope. Poslije toga do ove godine održano je evropsko prvenstvo za kadete i juniore, 3 ili 4 univerzitetska prvenstva Evrope, univerzitetsko prvenstvo svijeta, 3 ili 4 prvenstva Balkana, još 3 prvenstva Mediterana. Ove godine u Herceg-Novom je održano regionalno prvenstvo Evrope i, kao što ste rekli, iduće godine Crna Gora je domaćin 9. univerzitetskog prvenstva svijeta, gdje se očekuje učešće oko 70 reprezentacija. Izuzetno prestižno i jako takmičenje za naše studente, veoma bitno iz razloga što to organizuje FISU, Studentska svjetska asocijacija koja je član Međunarodnog olimpijskog komiteta. I onako, ako bi mogao da usporedi sa svjetskim prvenstvom, to je negdje otprilike nivo kvaliteta 70-80% od svjetskog prvenstva, iz razloga što pravo nastupa je limitirano normalno studente, ali ne mogu preko 28 godina. Ono što je jako interesantno je da je i ova sezona bila izuzetno bogata događajima. Kako ste vi u budućnosti, odnosno na nivou Crne Gore, ocijenili, da li ste zadovoljni postignutim rezultatima, odnosno šta očekujete u narednoj godini i koji će to biti događaj i koja će to biti takmičenja na koje će se budućnost, odnosno reprezentacija, fokusirati? Pa normalno, što se tiče budućnosti, o tome mogu da pričam, normalno da je zadovoljna sa sezonom, jer je uspjela na veći dio takmičenja da ostvari medalje oficijalnih evropskih, svjetskih, balkanskih, odnosno univerzitetskog prvenstva Evrope. Učestvovala na mnogo turnira širom Evrope gdje je zaista postigla odlične rezultate, bila plasirana među prve tri. Mislim i da karate sport u Crnoj Gori apsolutno može isto biti zadovoljan sa ostvarenim rezultatima. Na prvenstvu Evrope u Konji za kadete juniore osvojeno 5 medalja, osvojene titule prvaka Evrope. Na seniorskom prvenstvu Evrope osvojena je bronzana medalja, sad na nedavno završenom prvenstvu svijeta za kadete junior osvojena je titula prvaka svijeta, tako da mislim da karate sport u Crnoj Gori je potvrdio svoj kvalitet donošenja medalja sa velikih takmičenja. Što se tiče iduće sezone, onda će biti prije svega bogata što se tiče seniora, jer je praktično seniorska sezona prvenstvo Evrope, prvenstvo svijeta, prvenstvo Balkana, prvenstvo Mediterana, regionalno prvenstvo Evrope, to sve nastupaju seniori i normalno, o čemu smo malo prije razgovarali, univerzitetsko prvenstvo svijeta. Ja mislim, ako bi spolati takmičenja, da ne kažem sa svih crnogorskih karate osvojio medalje, napravio rezultate, da bi nastavljen jedan dobar kontinuitet i potvrđen kvalitet uopšte crnogorskog karate u evropskim i svjetskim razmjerama.
Košarka je prva probila led, kasnije i rukomet i čini mi se, makar je to moj ugao, a vi ćete me afirmisati u naporu da to približim našim gledaocima, da li karateu fali jedna jugoslovenska liga kao nekad, gdje je budućnost gotovo svake nedjelje imala sjajne borbe, sjajne protivnike, Tempo, Studentski grad, Partizan iz Beograda i gdje je bilo jako teško postati prvak Jugoslavija, nakon toga su možda i sva vrata Evrope bila otvorena. Ima li možda negdje naznaka, indicija da bi u dogledno vrijeme moglo da se na nivou bivše Jugoslavije projektuje i ostvari jedna takva liga? Pa bilo je priča i razgovora klubova, ovo što ste nabravili, vrhunskih i velikih klubova u zemljama bivše Jugoslavije koji su nekad sačinjavali tu Ligu Jugoslavije koja je bila izuzetno kvalitetna i koja je donosila kvalitet. Ja smatram da ako bi se takva liga ponovo formirala, da bi sigurno svim klubovima i svim članicama bivše Jugoslavije sad država podigao nivo kvaliteta i što bi nam možda još lakše i omogućilo da nastavimo sa ostvarivanjem dobrih rezultata na evropskoj i svjetskoj sceni, jer ne samo Crna Gora, no moram reći i ostale jugoslovenske bivše zemlje, Hrvatska, Bosna, Srbija, Makedonija, svi postižu dobre rezultate. Ovako kad bi sve medalje s evropskih i svjetskih sabrali svih bivših jugoslovenskih republika u jedno, to bi ovako bila jedna impozantna cifra. Kao vjerojatno što je i u košarci, u rukometu, vaterpolu, evo sad imamo i u fudbalu, da se njega sjetimo, dvije bivše Jugoslovenske republike, Bosna i Hrvatska učestvuju na prvenstvo svijeta. Nekad je bilo problem da se kvalifikuje Velika Jugoslavija. Da. Ono što je jako interesantno, a gotovo da izaziva dnevnu polemiku kada je karate u pitanju, je nedostatak statusa olimpijskog sporta. Međutim, u tim odabirima na kraju godine karatisti su uvijek imali izuzetno dobro pozicionirana mjesta i sigurno je 5-6 karatista u istoriji Crne Gore osvajalo titulu najboljeg sportiste, kao što ste rekli, oslobođenja grada. Ima li pomaka u tom smjeru i da li se karate primiče, da li brzo ili polako, porodici olimpijskih sportova, jer to je negdje možda i nedostatak pronalaženja sponzora, većeg broja gledaoca i taj bukvalno status u porodici sportu. Pa dobro, ja imam neko svoje mišljenje o svemu tome. Apsolutno, evo da vas prekinem na kratko, i badminton, olimpijski sport i mačevanje olimpijskih sporta sigurno nisu toliko atraktivni kao što je karate. Pa dobro, i nisu ni prisutni u Crnoj Gori. A olimpijski su sport. Vi imate mnogo sportova na programu, ljetnjih i zimskih olimpijskih igara na programu. Znači, to je velika razlika jer ne postoji definicija olimpijskog sporta. Postoji definicija amaterskog, profesionalnog sporta za sve. A olimpijske igre su sportovi koji su na programu i taj kategorija je promjenljiva. Na ove olimpijske igre možete da budete na sljedeće, ne možete da budete. Šta onda? A što se tiče karate, nažalost nije na programu olimpijskih igara. On je sad prije 2-3 mjeseca izgubio po treći put odrvanja da prođe na olimpijski program, ali ja lično smatram da nije imao ni šansi protiv Vrvanja da prođe, da je to samo bilo ovako jedna lijepo smišljena i napravljena igranka da se raščiste neki odnosi u Svjetskoj rvačkoj federaciji i onda kako je izbačeno poslije tri mjeseca je i vraćeno. Ali ovo sad što ste me pitali, ne, nažalost ne ide na olimpijske igre, međutim ima jedan pomak, jedna novost koja je, mislim, dobra za karate i uopšte za crnogorski sport. Da Evropski olimpijski komitet, sad ne znam koliko vaši gledalci i slušalci to znaju, znači Evropski olimpijski komitet koji normalno postoji, koji je član Međunarodnog olimpijskog komiteta, je osniva 2015. prve Evropske olimpijske igre koje će se održati u Baku, Azerbejdžan, mjesec junu, na kojem učestvuje 16 sportova i među tim sportovima je i karate. Tako da u martu 2015. godine održat će se prvenstvo Evrope seniorsko i prvih 8 sa tog prvenstva Evrope, to će jedno biti kvalifikacije za Evropske olimpijske igre, gdje će tih 8 takmičara biti podijeljeni u dvije grupe po 4 i radi svi između sebe i onda ide ukrštanje prvi, drugi iz grupa, pobjednici su finalisti, a poraženi radi za bronzanu medalju, znači to je klasičan olimpijski sistem gdje da osvojite medalju morate da imate minimum 5 mečara.